kada institucije obavljaju svoj posao, nije neophodno da bilo ko inicira institucije da rade svoj posao. Mi imamo slučaj da godinama unazad afera stiže aferu, slučaj stiže slučaj. U svim tim slučajevima su uglavnom najviši predstavnici državne vlasti kao akteri. I danas institucije države Srbije nažalost ponašaju kao utvrđenje vlasti Aleksandra Vučića. Umesto da obavljaju svoj posao, oni štite svojim nečinjenjem i nepoštovanjem zakona ove zemlje, štite vlast i režim Aleksandra Vučića.